15 sati. Radio televizija Bosne i Hercegovine. Program radija. Novosti. U studiju su Aida Krehić i Emina Đuho-Mujezinović. Dobar dan, iza sadržaja emisije izdvajamo. Britanska ministrica vanjskih poslova Elizabeth Truss podržala američke sankcije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da neće provoditi sankcije protiv pripadnika svog naroda. Više od 2000 novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini, prijavljeno 19 smrtnih slučajeva. Desetine poginulih u sukobima policije i demonstranata u Kazahstanu. Pravoslavni vjernici obilježavaju Badnji dan. Novak Đoković za sada ne može nastupiti na Grand Slamu u Melbourneu, ipak ostaje u Australiji do ponedjeljka. I sutra oblačno sa padavinama. Britanska ministrica vanjskih poslova Elizabeth Truss oglasila se nakon što su Sjedinjene Američke Države uvele sankcije Miloradu Dodiku i drugima, pruživši podršku takvoj odluci. Korupcija je prijetnja slobodi, demokratiji i miru u Bosni i Hercegovini. Velika Britanija pozdravlja ciljane američke sankcije koje pozivaju na odgovornost. Nastavljamo raditi sa saveznicima na podršci Bosni i Hercegovini i slobodi u regionu, napisala je Truss na Twitteru. Američke sankcije pozdravila je i zastupnica u britanskom parlamentu Alicia Kearns. Povodom sankcija koje su Sjedinjene Američke Države objavile, pored ostalih, članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku te alternativnoj